Dr. Stojan Babić osnovao je prvu privatnu specijalističku ordinaciju u regionu pre 20 godina. Kao specijalista interne medicine i specijalista kardiolog, dr. Babić 2002. godine dobija kliničku titulu primariusa kao zaslugu za 26 objavljenih radova, od kojih je čak 90% naučne prirode. U svojoj dugogodišnjoj medicinskoj praksi objavio je 35 radova na kongresima kardiologa i internista i jedan rad na Evropskom kongresu internista. Ovaj vrsni kardiolog član je Udruženja kardiologa Srbije, Evropskog udruženja kardiologa i član Američkog udruženja za srce i šlog. U sklopu njegovog naučno-istraživačkog rada nastala je knjiga Akutni infarkt miokarda komplikovanim AV blokom. Nakon kardiologije završio sam specijalizaciju iz kliničkog ultrazvuka, te sam juna prošle godine angažovan u jednoj evropskoj studiji za analizu ultrazvuka srca, a zbog usaglašavanja sa američkim kolegama i zauzimanja zajedničkog stava oko interpretacije. U studiju sam uključen zbog diplome koja je akreditovana u Evropskom udruženju kardiologa. Analiza je obuhvatila preko 3000 pacijenata. Imali smo dakle tri kruga, prvi, drugi i treći. U trećem krugu ostalo je neki stotinjak pacijenata za najdelikatnije slučajeve. I u trećem krugu ja sam bio među 17 kardiologa jugoistočne Evrope. Primarius dr. Stojan bio je promoter novih lekova, dijagnostike i najsavremenijih medicinskih aparata na regionu. Kroz moju ordinaciju imao sam, imam i dalje, pacijente iz cele Srbije, Bosne pa čak i Hrvatske. Zbog velikog broja pacijenata iz Beograda radio sam kod profesorke Vasiljević 3 godine u njenoj ordinaciji za moje pacijente pre ekonomske krize. Uspjeh u 20-godišnjoj praksi bila je stručnost, praćenje najsavremenijih lekova, uspješna dijagnostika posle koje su mnogi pacijenti rešavani i operativno, kao i najsavremenije konzervativno lečenje. Pregledao sam do sada desetine hiljada pacijenata i svi su dobili reči ohrabrenja, optimizma i nade. Osim lečenjem, dijagnostikom, rehabilitacijom, bavio sam se i prevencijom. I tu sam jedan od pionira u Srbiji. I zbog toga sam bio prisutan u svim medijima na tu temu. Bilo štampani mediju, znači dosta sam objavio u dnevnim listovima, nedeljnim, radio i televiziju. Konferencijom za novinare koja je danas održana u hotelu Grand, dr. Babić je predstavio javnosti sve uspehe u svom dugogodišnjem stručnom radu. S obzirom da je prema statistici Srbija trenutno na 3. mjestu u svetu po broju kardiovaskularnih oboljenja, važno je da se što više stručnjaka iz ove oblasti angažuju u sklopu mera prevencije nastanka i lečenja kardiovaskularnih bolesti, što su svakako najvažnije profesionalne orijentacije ovog valjevskog stručnjaka. Jer po njegovim rečima, pravovremena dijagnoza bolesti srca povećava šanse za duži i kvalitetniji život bolesnika.